Savez za školski sport opštine Tutin organizovao je školsko takmičenje u malom fudbalu. Osnovci i srednjoškolci u fair playu ispratili su ovo takmičenje, a pobednici izborili pravo učešća na okrušnom takmičenju. Turnir je protekao u najboljem redu. Šta je bitno, bilo je druženja, bilo je novih upoznavanja, bilo je lepih poteza i publika je bila zadivljena prizorom i prikazano igri ovih mališana. Prvo mesto osvojila je ekipa osnovna škola Rifat Burđević Tršo, drugo mesto osvojila je ekipa Vuk Karadžić Tutin i treće mesto osvojila je ekipa iz osnovne škole Meša Selimović Ribarić. Ovim povodom želim da se zahvalim lokalnoj samoupravi što nam je obezbedila sredstva da organizujemo ova takmičenja, kao i svake godine naravno, i mi težimo da svake godine napredimo ova takmičenja i da to bude što masovnije, što bolje, što kvalitetnije. U narodnom periodu pripremamo još neka takmičenja, bit će takmičenja iz atletike, bit će male olimpijske igre.